U Galeriji Narodne biblioteke Novi Bečej večeras od 19 časova pogledajte muzičko-poetski kabare Bata i oblaci. Stihove Dobrivoja Bate Markovića izvešće umetnica Olivera Miljatović-Radaković uz muzičku podršku autora. Dobrivoje Bata Marković je do sada objavio 3 zbirke pesama, slikovnicu za decu kao i 2 CD-a. Član je Novosadske grupe Nijagara i Društva književnika Vojvodine.